Pa zbog radova na sanaciji havarije, bez vode su do 20 sati ostalo naselje Vetenik i Futog, pošto je reč o veći havariji. Tako da su ove automatske sisteme s pijaćom vodom postavljene u Proletarskoj ulici BB ispod Doma zdravlja u Futogu i ulici Kralja Aleksandra ispod Doma zdravlja u Veterniku. I nadamo se da će naš radnik već na terenu možda i pre otkloniti kvar, ali uvijek naglasimo da postoji mogućnost da će toku radova, ukoliko za tim bude potrebe, blokada vodovodne mreže biti produžena i proširena, pošto nikad ne zna.